Ova vlada na početku svog mandata u ovom kriznom vremenu je morala imati tri politike. Jedna je borba protiv pandemije koronavirusa, očuvanje ekonomske supstance pod broj 2 i pod broj 3 evropske integracije Crne Gore. Šta smo dobili? Šta smo dobili? Dobili smo najveću stopu smrtnosti u Evropi u suočavanju sa posljedicama pandemije koronavirusa. Dva, dobili smo umjesto 47.000 nezaposlenih u ovom periodu prošle godine 56.000 nezaposlenih danas. Obećavate nam bolji život. Uz ovaj rast nezaposlenih raste zapošljavanje u državnoj administraciji. Zapošljavate djecu, rođake, tetke, strine i tako dalje. Za državne firme u oblasti energetike u ovih godinu dana uspjeli ste da udomite preko 900 ljudi. Što po ugovoru na neodređeno, što po ugovoru o djelu. I treba da vam vjerujemo da je ovaj plan ostvariv. Kako da vam vjerujemo? On je prije svega sa ekonomskog stanovišta potpuno nerealan i neodrživ. Čak i da uzmemo najbolju namjeru, oko koje valjda smo toliko razumni i ozbiljni ljudi, nemamo spora, da nam je svima isti cilj da građani Crne Gore žive bolje i da imaju bolji ekonomski standard. Ali nemojte da im predlažemo nešto što ne bismo predložili u okviru svog domaćinstva. Da li bismo svoju djecu naučili da troše nezarađeno? Ako naše domaćinstvo raspolaže sa 1.000 eura, pa ne možemo da se pružimo više nego što nam guber dozvoljava i da kažemo potrošit ćemo ove godine 5.000. Odakle? Odakle?